Godišnja provjera znanja iz oblasti biologije osnovaca učenika 8. razreda svih škola sa područja grada Lukavac održana je u osnovnoj školi Gnojnica. Na gradskom takmičenju prvo mjesto i najbolje rezultate ostvarili su učenici osnovne škole Puračić kako u ekipnom, tako i pojedinačnom plasmanu. Učenici Larisa Tahirović, Belma Đogić i Isak Bektić pod mentorstvom nastavnice biologije i hemije Svjetlane Glibanović osvojili su prvo mjesto ekipno. Prvo mjesto u pojedinačnom plasmanu pripalo je Isaku, dok je Belma bila druga, čime su stekli uslove za plasman na kantonalno takmičenje. Kao i svake godine osvajamo veliki rezultat. Naši učenici su osvojili ekipno prvo mjesto i prvo mjesto i prvo i drugo mjesto pojedinačno. Prvo mjesto osvojio je Bektić Isak, a drugo mjesto osvojila je Đogić Belma. Ja sam 8. razred osnovne škole Puračić. Jučer sam na opštinskom takmičenju iz biologije osvojio prvo mjesto. Jako sam zadovoljan rezultatom, trudio sam se i moj trud isplatio. Nadam se da će na kantonalnom takmičenju osvojiti isti plasman. Želim da se zahvalim svojoj nastavnici Svjetlani Glibanović, koja mi je pomogla u pripremi i kazala mi još što trebam obratiti pažnju. I zahvaljujem se svojim roditeljima koji su mi također pomogli oko priprema. Nadam se da ću i sve obradovati na kantonalnom takmičenju. Ponosan sam na svoj rezultat i znam da su oni ponosni na meni. Na opštinskom takmičenju iz biologije zauzela sam drugo mjesto te smo ekipno bili prvi. Naša mentorca Glibanović Svjetlana nam je pomogla da dođemo do svog cilja. Trudili smo se, mnogo smo učili, ali na kraju trud se isplati. Evo, za ovo je zaista treba puno truda, puno rada. Vjerujem da si dodatno učila u odnosu na onu svoju školsku obavezu koju već ima. I potrudit se da na kantonalnom takmičenju ostvarim što bolji rezultat, dati sve od sebe. Jučer smo imali takmičenje iz biologije te sam ostvarila zapažene rezultate, ali nažalost bez daljnjeg plasmana. Također sam ostvarila dobre rezultate na ostalim takmičenja, kao na takmičenju iz fizike, zauzela sam drugo mjesto. Nadam se da ću također i na kantonu osvojiti neki zapaženi rezultat. Nastavnica Glibanović Svjetlana nam je pomogla u tom svemu da uspijemo biti ekipno prvi. Ja sam doprinjela nekako tom prvom mjestu i eto, drago mi. Uz prvoplasirane na takmičenju iz biologije treba spomenuti da su učenici ove škole ostvarili odlične rezultate iz drugih oblasti. Na gradskom takmičenju iz fizike učenica Tahirović Larisa je u kategoriji 8. razreda izborila drugo mjesto, dok je učenica Belma Đogić u istoj kategoriji bila četvrta, te time obezbijedila plasman na kantonalno takmičenje. Uspjeh su obilježile i sportske ekipe na gradskom školskom takmičenju iz košarke i odbojke. U jakoj konkurenciji ekipe dječaka i djevojčica iz košarke izborile su treće mjesto, kao i ekipa dječaka iz odbojke, dok je ekipa djevojčica iz odbojke zauzela četvrto mjesto. Prvo gradsko takmičenje iz tehničke kulture u osnovnoj školi Puračić u organizaciji Pedagoškog zavoda Tuzla donijelo je učenicima ove škole također prvo mjesto i plasman na kantonalnom takmičenju. Posebno priznanje svoje školi i titulu najbolje na 14. festivalu u susret proljeću, koje je organizovao RTV Lukavac, donijela je Nela Gradaškić, dok je odličan nastup imala i Merlina Osmanović. Treba svakako napomenuti da ovu školu pohađa veliki broj učenika koje je nakon prvog polugodišta nastavničko vijeće javno pohvalilo za odličan uspjeh i primjereno vladanje, što je pohvala i učenicima, njihovim porodicama, ali i nastavnom osoblju ove ustanove koje uz dodatni angažman postiže sjajne rezultate u raznim oblastima.